Krsna slava Boračke organizacije Republike Srpske Mitrovdan u Tesliću je obilježena služenjem svete liturgije u hramu Presvete Trojice, nakon čega je služen parastos i položeni vijenci na spomen ploče poginulim borcima sa područja ove opštine. Čestitajući krsnu slavu svim borcima Vojske Republike Srpske, predsjednik opštinske boračke organizacije Drago Čelarević istakao je da je ovo dan na koji se treba prisjetiti svih žrtava odbrambeno-otadžbinskog rata. Tesić je platio previsoku cijenu za odbranu svoga grada, svoga naroda, teritorije i danas obilježavamo krsnu slavu sa dosta otvorenih pitanja, sa dosta neriješenih pitanja kad su borci Republike Srpske u pitanju. Ja ću da čestitam krsnu slavu svim borcima Republike Srpske, a posebno Tesličke brigade koje sam i sam bio pripadnik i da im poželim da svaku narednu godinu, svaku krsnu slavu obilježavaju u miru, u sreći i zdravlju. Vijence na spomen ploče na kojima su uklesana imena 549 boraca sa područja opštine Teslić, koji su svoje živote ostavili na braniku otadžbine, položili su predstavnici porodica poginulih boraca, boračke organizacije, načelnik opštine kao i predstavnici političkih partija. Najveća žrtva koju čovjek može da daje da položi svoj život za svoju zemlju, istakao je načelnik Teslića Milan Miličević. Citirat ću ono što je uvaženi sveštenik Savo Knežević, a inače i narodni poslanik iz prvog saziva Narodne skupštine Republike Srpske, rekao upravo na besjedi danas, a to je da li smo stvorili pravednu Republiku Srpsku i pravedno društvo u kojem žive srećni ljudi. Bojim se da nismo, ali to nas ne sprečava da u znak sjećanja na one koji su dali svoj život i dalje radimo na tome da ostvarimo približno takvo društvo u kojem će živjeti srećni ljudi i tek tada žrtva svih ovih ljudi koji su dali život za Republiku Srpsku neće biti uzaludna. Nakon liturgije upriličen je obred osveštanja slavskog žita i lomljenja slavskog kolača. Iz opštinske boračke organizacije ovom prilikom uputili su zahvalnost sveštenstvu hrama Presvete Trojice kao i načelniku ove lokalne zajednice za uspješnu saradnju u prethodnom periodu.